Iz prostog razloga učestvovao sam u kreiranju priče, nastradao sam vozeći automobil prevelikom brzinom. U organizaciji aktive za saobraćaj Mačvanske srednje škole i udruženja paraplegičara Mačvanskog okruga održano je predavanje na temu prevencije saobraćajnih nezgoda kojima su prisustvovali učenici završnih razreda sa profesorima. Ova tema deo je kampanje koju sprovodi Agencija za bezbednost saobraćaja i namenjena je svim učesnicima u saobraćaju. Predavač Slaviša Savić iz Udruženja paraplegičara Mačvanskog okruga vodio je interaktivan razgovor sa mladim ljudima i kroz prezentaciju podelio svoje iskustvo koje ga je pre više od dve decenije smestilo u invalidska kolica. U Mačvanskoj srednjoj školi maturanti su imali prilike danas kroz moju priču da saznaju se koliko ozbiljnih posljedica može da se susretne neko ko ne poštuje saobraćajne propise. Cijela ova priča i prezentacija su namenjeni kako bi povećali bezbjednost mladih u saobraćaju, prvenstveno promjenom svesti i ukazivanjem na posljedice samih nezgoda, ali naravno kroz priču smo prošli kroz sve bitne segmente vezane za bezbjednost saobraćaja, to je upotreba pojasa, nekonzumiranje alkohola pre vožnje i naravno neupotreba mobilnog telefona u toku vožnje. Ono što sam mladima mogao da poručim jeste da na neki način shvate da saobraćaj nije dečija igra i nažalost u saobraćaju i u životu dugme i load ne postoji. Što se tiče nezgoda, recimo u Srbiji godišnje nastrada negdje oko 500 ljudi, od toga 100 mladih ljudi smrtno strada u svake godine. Broj teško povređenih i osoba sa invaliditetom je jako veliki, ali ono što treba da shvatimo jeste da permanentnim naporima, kako Agencije za bezbednost saobraćaja, tako i naših organizacija koje se bave promocijom bezbednosti u saobraćaju, uspevamo da taj broj smanjimo, pa recimo od 2017. kada je taj broj bio 134 mlada lica, došli smo već da je 2019. bilo 99, čini mi se da je prošle godine negde bilo 100 ili 101 lice, ali permanentno se taj broj smanjuje i nećemo se zadovoljiti do onog momenta dok ne bude smrtno nastradali, znači dok taj broj dovedemo na nulu. Slaviša Savić, Udruženje paraplegičara Mačvanskog okruga. Cilj predavanja bio je da se ukaže skoro svršenim srednjoškolcima kako da budu odgovorni vozači i da se zaštite od katastrofalnih i kobnih posljedica saobraćajnih nezgoda. Ja sam Ivana Selenić, master inženjer saobraćaja. Predajem u Mačvanskoj srednjoj školi saobraćajnu grupu predmeta. S obzirom da u našoj školi imaju dva saobraćajna smjera, to su tehničar drumskog saobraćaja i vozač motornih vozila, danas smo organizovali preventivne aktivnosti u vezi bezbednosti saobraćaja. Želela bih da apelujem na mlade vozače da ne voze pod dejstvom alkohola, da ne voze preko prekoračenja brzine i da poštuju saobraćajne propise, jer nemojte nigde da žurite, svuda ćete stići, nemojte da se dokazujete u društvu na taj način. Postoje mnogo bolji načini da se dokažete. Oprez u saobraćaju i poštovanje saobraćajnih propisa su velika šansa da se izbegne nezgoda i način da spasite sebe i druge od lakših ili težih povreda ili čak smrtnog ishoda, poručili su mladima na ovoj prezentaciji i predavanju u Mačvanskoj srednjoj školi. Ovako je meni svaki vikend.